Što se tiče malih boginja, znači kao što smo i očekivali s obzirom na dužinu inkubacije, skoro prosečno od 10 dana i minimalna do 3 nedelje, do 21 dan, dešava se upravo to što smo i očekivali, da se javljaju novi slučajevi koji su povezani sa onima koji su već oboleli. Prosto registrujemo kontakte. Srećom, to nije veliki broj za sada, ali s obzirom na visoku kontagioznost, odnosno zaraznost virusa malih boginja i cirkulaciju uopšte da ga ima u populaciji, opet pooštrene i pojačane mere opreza i kod zdravstvenih radnika, ali i kod opšte populacije. Isto važi kao i za grip, prosto ono što sam navela već, i iste mere.